Pred komisijom Rijaseta Islamske zajednice za HIFS posljednje stranice časnog Kur'ana na pamet je proučio Fadil Umihanić, te time stekao titulu Hafiza Kur'ana. HIFS je počeo učiti 3. decembra 2018. godine, a završio 11. aprila tekuće godine. Muhafiz mu je bio Nedžad Vehabović. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر. Hafiz Fadil ističe kako mu posebnu radost predstavlja činjenica da je polaganje HIFS-a završio na dan kada obilježavamo godišnjicu stradanja Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Dodaje da je to lijepa poruka, da na dan kada je zapaljena biblioteka, izlazi neko ko šalje poruku da Bošnjaci nisu odustali od knjige. Važno je naglasiti da je Fadil ove godine završio Behrambegovu medresu u Tuzli, te ponio titulu učenika generacije. U toku svog školovanja je ostvario brojne uspjehe. Upućujemo čestitke Hafizu Fadilu, njegovoj porodici Muhafizu, Behrambegovoj medresi u Tuzli i cijeloj islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini.